predlog zakona predviđa da se za jedno matično područje može da odredi jedan ili više jedan matičar ili više zamenika matičara, a izuzetno jedan matičar može da vodi više matičnih područja. Mi smo se do sada držali toga izuzetno, pa smo imali 5 matičara koji su držali po 2 matična područja. Od 2012. godine je ministarstvo insistiralo da ili primimo nove ljude na tim matičnim područjima koje su držala po 2 matičara, ili da ukinemo ta matična područja i ih pripojimo u nekom drugom području. Hvala na obrazloženju. Otvaram raspravu s povodom ove odluke, odnosno ove tačke dnevnog reda, da se neko javio da već. Što obrazloženje je prilično jasno. Stavljam na glasanje razmatranje odluke o matičnim područjima na teritoriji opštine Pirot. Ko je za? Odluka je donešena. Jedan glas, idemo na sledeću tačku dnevnog reda, razmatranje odluke iz imovinsko-pravne oblasti, izvestioci načelnika opštinske uprave. Dobro, otvaram raspravu po ovoj tačci dnevnog reda, da se neko javlja za reč. To je prilično jasno.